U najmanju ruku sam bio iznenađen jučerašnjom izjavom predstavnika SNS u sučeljavanju na vašem mediju, jer je dao po meni paušalne, netačne i štetne informacije za građane Pirota i Pirotskog okruga, obzirom da se radi o totalno pogrešnim informacijama. I pre svega bih objasnio da regionalna deponija sigurno nije nerentabilno preduzeće, sigurno nije promašena investicija, naprotiv, to je druga investicija Evropske unije u Srbiji koja je realizovana, druga deponija koja je izgrađena. Danas u Srbiji od strane Evropske unije u onom sistemu postoji 6-7 deponija koje funkcionišu i među njima sigurno nisu ni Kragujevac ni Novi Pazar. Trenutno u Srbiji funkcionišu deponije na teritoriji opština Užice, Lapova, Kikinde i deponije u Leskovcu i u Jagodini koje su u javno-privatnom partnerstvu, ali to je sasvim nebitno, bitno je da se zbrinjava otpad na pravilan način za građane Pirota i naravno naša pirotska deponija koja pre svega treba da se pohvali prošlogodišnjim postignutim rezultatima, jer smo uz maksimalne napore, minimalne ulaganja i jedan značajan entuzijazam svih zapošljenih, uz svesrednu pomoć lokalne samouprave i nadzornog odbora koga čine predstavnici sve četiri opštine osnivača, uspeli da napravimo takve rezultate koje su sigurno za ponos pre svega građanima Pirota, jer uz sve to što se otpad zbrinjava na jedino propisan način, znači više ne završava pored reke Niševe kao što je ranije završavao ili u okolnim selima po divljim deponijama, već završava na za to uređenom mestu, zato što tu više nema interakcije između životne sredine i tog otpada, već je znači zbrinut na adekvatan način. Pored toga, mi smo ostvarili izuzetne poslovne rezultate u smislu 44 miliona dobiti, na što smo Republici Srbiji platili 6 miliona i 700 hiljada dinara poreza na dobit, a sav ostatak, znači 37 miliona, su na odluku nadzornog odbora usmerene u investicije već u toku ove godine, što je mali kuriozitet obzirom na stanje u kakvo se nalazi naša država trenutno, da jedno preduzeće posle samo godinu dana rada kreće u investicije, kreće u investicije iz sopstvenih prihoda i to će doprineti daleko boljem upravljanju otpadom, znači celom sistemu upravljanja otpada, ali takođe doprineće i da se finansijski podigne ceo taj sistem na jedan značajniji nivo. I ono što je jako važno da kažem, sva ta dobit nije ostvarena time što smo mi građanima naplaćivali za upravljanje otpadom. Naprotiv, to što su građani izdvajali za deponovanje svog komunalnog otpada je samo pokrivalo troškove rada deponije, ono što je predviđeno programom. I mi tu ne bismo imali nikakvu dobit. Mi smo dobit ostvarili iz eksternih poslova koji su urađeni u toku prošle godine, dovoza komunalnog otpada sa lokacije Tigar u procesu izgradnje na regionalnu deponiju i uključivanje u sve one projekte koji su pratili ceo sistem upravljanja otpadom na jedan, da kažem, aktivan način. Time smo doprineli da se finansijski znatno osamostalimo, a u sve to znači doveli smo i opštinu Vlasotince, jer smo pokazali da ni na koji način ne ugrožava rad deponije, niti ugrožava pre svega zdravlje i život Piroćanaca i građana Pirotskog okruga. Deponija će nastaviti svoj aktivni razvoj i u toku ove godine, nadam se, i narednih godina, jer jedino je to pravi put da građani jednostavno sačuvaju svoju životnu sredinu, sačuvaju svoje zdravlje i za sebe i za buduće pokolenje.